U nastavku govorimo o holokaustu. Povodom Međunarodnog dana sjećanja na žrtve holokausta, srpski član predsjedništva Milorad Dodik pridružio se kampanji Pamtimo, koju je pokrenuo Svjetski jevrejski centar. Generalna skupština Ujedinjenih nacija na zasjedanju od 1. novembra 2005. godine usvojila je 27. januar, dakle kao obilježavanje Međunarodnog dana sjećanja na žrtve holokausta. To je datum koji je izabran jer je na današnji dan su jedinice Sovjetske armije 1945. godine oslobodile najveći nacistički koncentracioni logor Auschwitz. Tom prilikom oslobođeno je 7.500 zatvorenika koje su za sobom ostavili nacisti. Međunarodni dan sjećanja na holokaust posebno se obilježava u evropskim zemljama u kojima je tokom Drugog svjetskog rata život izgubilo 53 miliona ljudi, među kojima gotovo 31 milion civila. O ovoj temi govorimo sa našim gostima. Pozdravljamo Aleksandru Stevandić, predsjednicu Jevrejske opštine u Banja Luci i profesora Zorana Pejašinovića, istoričara. Hvala vam i dobrodošli u jutarnji program. Dakle, evo, gospođo Stevandić, prvo vas da pitam, jevrejska zajednica u Banja Luci, osnažena, obilježavate i današnji datum onako kako je to i dolikuje. Pa već nekoliko godina, znači od 2005. godine kada je usvojena rezolucija o obilježavanju, znači mi se trudimo da polaganjem vijenaca odamo počast žrtvama, znači koje su bile ogromne i nemjerljive. Tako da, znači na ovom prostoru koji jevrejska opština znači postoji i od kako je taj dan uveden, trudimo se zaista da što više ljudi informišemo o tom danu, jer samo na taj način mi možemo da spriječimo da se takva strahota u nekoj budućnosti dogodi. Svjetski jevrijski kongres, kao što ste rekli, je prije nekoliko godina pokrenuo kampanju pod nazivom We Remember, koja je bila na početku prvo eksperimentalnog karaktera, ali je zaživjela na međunarodnom nivou, čime su uključili čitav svijet i svake godine se uključuje sve više ljudi. Evo, kao što je predsjednik Društva srpsko-jevrijskog prijateljstva, gospodin Pejašinović, podigao, znači na običnom bijelom listu papira sa hashtagom, znači We Remember, znači se odaje počast žrtvama i daje svoj doprinos tome. Tako da ukoliko neko hoće i sada da učestvuje, još danas traje ta akcija, svake godine od 20. do 27. januara, da sa ovim papirom se uslika, znači i da se to postavi na društvene mreže sa ovim hashtagom. Znači i samim tim postaju dio te globalne kampanje. Dakle, to je otvoren poziv za sve stanovnike ovog svijeta, dakle i za stanovnike Republike Srpske. Jeste, jer dosta ljudi za tu akciju ne zna. Tako da se nadam da će ovo biti prilika da se i u budući sljedeći godina, znači samo još masovnije, znači ljudi daju koji nisu u prilici da dođu na groblje, na polaganje vijenaca, daju svoj, znači doprinos time što će na taj način odati počast. Naravno, i vrlo je značajno i bitno dati doprinos, govoriti o žrtvama i dati, da tako kažem, ime i prezime žrtvama, jer one su u nacističkim logorima bile svedene samo na broj. Znam da je u Memorijalnom centru Jad Vašem upravo to osnovna politika. Dakle, svaku žrtvu predstaviti imenom i prezimenom, da se zna koliko su patili, dakle, jer holokaust u stvari jeste stradanje cijelog svijeta. Pa, Jad Vašem ima i online akciju pod nazivom I Remember, gdje kad ukucate na tu platformu svoje ime i prezime i zemlju iz koje se prijavljujete, oni vam nasumično biraju jednu od žrtava koji se nalaze u toj njihovoj arhivi, da vi u stvari i odate posebnu počast jednoj određenoj osobi, znači time što ćete se upoznati o njenom životu i o tome, o načinu na koji je ona preminula. Profesore, koliko smo mi uopšte naučili iz holokausta i da li primjenjujemo, evo, baš ove recepte kada govorimo o Jad Vašemu, kada govorimo o kulturi sjećanja? Sigurno nismo dovoljno. Ja sam ovih dana baš negdje, kad me to pitate, naišao na jedan frapantan podatak. Mislim da je Guterres izjavio da oko pola odraslih stanovnika planete nisu čuli za holokaust. Da li je to moguće? Pa ja se upravo to pitam.
Mi živimo na prostoru gdje se desio holokaust i mi smo jedan istoričan narod, čini mi se, uz Jevreje svakako, ali sasvim je moguće da u nekim drugim kontinentima koji su i fizički nekako dalje od Evrope gdje se dešava holokaust, a gotovo i ne znaju o tome. Frapantno je to, pa se to je rekao prvi čovjek Ujedinjenih nacija. On to sigurno nije rekao slučajno i bez osnova. Tako da vaše pitanje i tekako ima smisla uopšte globalno, a i kod nas. Na kraju krajeva sjećanje je nešto što treba njegovati kao biljku. To se i ne zove slučajno kultura sjećanja. Zato, pored ostalog, i služi društvo Srpsko-jevrejskog prijateljstva, kome je jedna od osnovnih misija upravo sjećanje. Kad smo kod toga, ja ne mogu da ne podsjetim da je danas i Sveti Sava. Dolazim iz Sveta prosvete, pa evo... Tako, vi ste profesor u jednoj banjalučkoj gimnaziji, naravno. Da, kako čestitam svim kolegama đacima taj praznik, a nekako sudbina je htjela evo da i Srbi i Jevreji na današnji dan imaju taj identitetski dan, u stvari. Taj dan koji je definitivno u identitetu jednog i drugog naroda. Srbi bez Svetog Save su nezamislivi, a nažalost evo i današnji jevrejski narod, globalno Izrael, ne može da postoji ni da zamisli svoje postojanje bez sjećanja na holokaust. Jevreji to rade institucionalno, evo čuli smo malo pred Aleksandre kako to radi Jad Vašem već decenijama. A evo i ustanovljen je i taj Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta, uz napomenu da u Izraelu taj dan slave kao Jom Hašoa, dan Šoe, koji nije na današnji dan, on je pomičan i dešava se obično krajem aprila i u maju. Ovo je Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta i cijeli civilizovani svijet, da kažem, danas se sjeća tih 6 miliona nevino stradalih Jevreja. Pa evo i u Banja Luci, skoro se bih priliku da najavim da ćemo ponedjeljak 31. januara imati jednu malu prigodnu memorialnu akademiju posvećenu žrtvama holokausta sa akcentom na stradanje banjalučkih Jevreja. Već je to prilika da se sjetimo i nekih konkretnih imena, kako je malo prije rekao. Da, upravo tako. Dakle, svaka žrtva ima svoje ime i prezime i treba da ih se sjećamo kao ljudi, a ne kao broja. To ste isto rekli, dobro, i sad i malo prije. Ja sam da ovom priliku donio neke dokumente koje se upravo tiču sudbine banjalučkih Jevreja. I ono što jeste činjenica globalno, kad je holokaust u pitanju, pa i u slučaju Nezavisne države Hrvatske koja je sprovodila u Banja Luci holokaust, jeste da je upravo tim žrtvama na početku oduzet identitet, oduzeto dostojanstvo. Prvo su proglašeni građanima drugog reda, stavljeni van zakona, pa su onda obilježeni. Obilježeni, znamo kako je žutim trakama, sada vidimo zvijezdom, pa im je onda oduzeta imovina. Evo baš ovdje imam jedan dokument koji govori o tome kako je jednom banjalučkom Jevrejinu oduzeta radnja. Postavljen je ustaški povjerenik, a njemu je stiglo nakon nekog vremena dopis od Viktora Gutića koji mu nalaže da donosiocu tog dopisa pokloni faktički nešto što je bilo jevrejsko da juče neki servis za alkohol. Gutić je bio alkoholičar. Na njegovu sramotu da kažem, to je još i najmanji problem u cijeloj strahoti holokausta u Banja Luci. A onda evo donio sam, kad smo kod imena, i dva dokumenta koja su u stvari spiskovi za deportaciju banjalučkih Jevreja u Starogradišku, odnosno Jasenovce. Tu čitamo imena banjaluških Jevreja, pored nekih su i godine. Evo, recimo, Montijas Mirjam, 12 godina. Dijete od 12 godina je upućeno u Starogradišku. Strašno. To je baš tako strašno i mi smo u obavezi da se sjećamo, kako je to neko još davno rekao za holokaust globalno, buduće generacije, ove današnje generacije, svakako nisu odgovorene za to šta se tamo desilo, ali jesmo odgovorni za način na koji se sjećamo. I to je ozbiljno pitanje. Mislim da uvijek i iznova imamo i potrebu i razlog i način, uvijek možda i malo drugačiji da to činimo. Jasno, ali evo, rekao ste i još, rekao ste u stvari frapantan podatak da mnogi ne znaju za holokaust. Da li je to možda odgovor zašto ne prihvatamo da istorija zaista jeste učiteljica života? Evo, ovo naše područje uvijek je trusno, uvijek neka previranja. Zaista pokazujemo da nismo naučili iz najtamnijih stranica naše istorije i dalje na sceni ponašanja koja zaista nemaju mjesta od radikalnih, ekstremističkih. Da. Mada smo mi možda malo i subjektivni, živimo u našem vremenu i gledamo našim očima i naše perspektive. Statistički gledano svijet je pitomiji, čini mi se kako vrijeme prolazi, ukupno gledano i
ako bismo tako posmatrali svijet, ipak nam se smiješi neka bolja budućnost, ali možda najljepše vrijeme u ukupnoj istoriji Evrope je bilo početkom 20. vijeka, a samo koju godinu kasnije izbio svjetski rat, tako da ne smijemo se zavaravati. Ne smijemo se zavaravati, svjedoci smo, evo, čak i u Banja Luci, sporadično, hvala Bogu, ne često, ali u širem regionu čestih pojava izliva antisemitizma, nažalost i kod srpskog naroda, odnosno u srpskim sredinama, i to svakako moramo svaki put osuditi, jasno osuditi. Kao i uopšte sve pojave sličnog tipa. Jasno. Jevrejski narod nije jedini, naravno, koji je stradao u holokaustu, ali je jedini za koji se nastojalo da bude istrijebljen, da nestane. Kakav je danas položaj Jevreja, evo posebno u Banja Luci, u Bosni i Hercegovini? Banja Luka je jedna od najjačih jevrejskih zajednica, je li tako? Pa druga po veličini poslije Sarajeva. Da. Znači, mi imamo 113 članova. Ono što ja mogu reći, s obzirom da sam rođena i odrasla u Banja Luci, da zaista za druge gradove ne mogu da tvrdim, ali u Banja Luci zaista Jevreji su prijatelji srpskog naroda i mi zaista imamo od uvijek, znači, jedan jako prijateljski i jako blizak odnos jedni sa drugima, gdje se podržavamo i kroz upoznavanje, znači, tradicije i kulture jednog i drugog naroda, evo i kroz društvo srpsko-jevrijskog prijateljstva pokušavamo, znači, da i mlađe generacije uključimo. Upravo iz tog razloga Banja Luka do sada zaista nije imala ni jednog incidenta tog tipa. Mi, ja kažem, kad god neko pita za informacije, s obzirom da je ovo zaista područje gdje je vrlo osjetljivo pitanje bilo kakvog stradanja, čak i u holokaustu, što ste sad napomenuli, Shoah i znači holokaust, a to je istrebljenje jevrejskog naroda, znači, jer je to bila jedina situacija kada se jedan narod u potpunosti trebao istrijebiti u tom periodu. Tako da ja mogu da kažem da sam ponosna na to što zaista Banja Luka je grad širokih i shvatanja i velikog srca, gdje svi živimo zajedno, bez obzira na vjeru i naciju, i zaista nije bilo nikakvih incidenata po tom pitanju. I moram da napomenem da jevrijska opština u Banja Luci ima jako lijep odnos sa svim institucijama koje nas podržavaju, od Vlade Republike Srpske, Republičkog sekretarijata za vjere, grada Banja Luke, za sve aktivnosti i pogotovo u ovakvom bitnom danu za nas. Dobro funkcionisanje, pored udruženja Srpsko-jevrajskog prijateljstva, potvrđuje i formiranje Jevrajskog kulturnog centra. Jeste. Znači, koji su projekti? Čime se posebno bavite? Pa ovako, ono što mogu da napomenem je, postojao je projekat koji je završen prošle godine, gdje je nosioc bio grad Banja Luka, a mi smo bili partneri, s tim što je to bio projekat međunarodnog karaktera gdje je učestvovalo 6 država, nosioc je bio Segedin iz Mađarske, a bavio se, znači, iskorištavanjem zaboravljenog jevrijskog kulturnog nasljeđa u podunavskim zemljama. I tada je zaista ustanovljeno da u Banja Luci ne postoji, odnosno do Jevrejskog kulturnog centra nije postojao ni jedan materijalni objekat koji je sačuvan poslije Drugog svjetskog rata. Znači, Jevrejski kulturni centar kao takav i predstavlja, znači, jedinu vrijednost, znači, pored ljudi, naravno, koji su naša najveća vrijednost, jedini materijalni objekat koji je u posjedu Jevreja, znači, i mi smo zaista zahvalni, pošto smo jedini i dobili instituciju takve vrste, i Jevrejski kulturni centar, evo, 2014. godine, kada je otvoren 2. septembra, pokušava kroz različite projekte, kao što su Evropski dan jevrejske kulture, koji je već tradicionalan projekat, da uključi što više ljudi iz Banja Luke i regiona, i da upravo kroz to pokazivanje raznolikosti približimo našu kulturu i vjeru svim narodima i ovdje. Naravno. Profesore, kako ste vi zadovoljni kako funkcioniše udruženje Jevrejskog srpskog prijateljstva? Bilo bi dobro da čujemo šta kažu članovi društva. Ja znam da su oni očekivali malo više putovanja. I imali smo na umu da za početak obiđemo neke jevrejske zajednice i bogomolje u Vojvodini, međutim, iz objektivnih razloga svima poznatih, malo ćemo to sačekati. Želje nam je svima svakako da je organizovano, zajedno odemo u Izrael. Međutim, evo, opet ta korona koja nam je poremetila sve te planove. Može bolje svakako, evo, mi ćemo, rekoh, malo prije obilježiti u ponedeljak
tom komemorativnom akademijom pod pokroviteljstvom Kabineta predsjednika Republike Srpske, Međunarodni dan sjećanja na žrtve Holokausta. Za sljedeću godinu planiramo da to uradimo na jedan seriozni način. Da uradimo ono što se često radi u takvim situacijama, a opet da se vratim na početak i na ono početno vaše pitanje, da se sjetimo imena svih stradalih banjalučkih Jevreja. Spisak nećemo vjerovatno nikad kompletirati, ali oko 400 samo banjalučkih Jevreja, možda nešto, neku desetinu i više, je stradalo u Holokaustu. Bilo bi lijepo im dati ime i prezime, a možda ponekom od njih i neku priču, a imamo i toga. Prošle godine smo negdje u ovo dobu otvorili samu postavku izložbu koja u Jevrejskom centru svjedoči upravo o životu banjalučkih Jevreja. Pa evo prilika i poziv građanima kad su u mogućnosti da je obiđu i da znaju da tako nešto postoji u gradu, a mi ćemo tu izložbu, ko Bog da, u narednih godina još i razvijati. Profesore, ne sumnjam ja da bi vi voljeli da se najviše bavite ljubavnim pričama koje i objavljujete, pogotovo iz Banja Luke. One su divne, ali moramo svi naravno da vodimo računa o onima koji su nam omogućili ovo što danas imamo, ono što je neprocjenjivo, dakle, slobodu. Jedna od tih priča je o Katarini Gotlip, banjalučkoj Jevrejki, koja je ta priča izazvala dosta onako pažnje, ta Katarina Gotlip, ili Draga Bogoslovski, kako je banjalučani pamte, je jedan od simbola banjalučke neke gospodstvenosti i u ostalom i gimnazije. Hvala vam što to obilježite i na taj način produžavate. Dakle, činite ih vječno živima. A šta vi kao profesor, rekli smo već da ste profesor u jednoj banjalučkoj gimnaziji, učite prvenstveno vaše đake? Teško pitanje. Teška su i vremena izazovna su. Mlade generacije su baš ovih dana to onako intenzivno raspričavamo. Mlade generacije su drugačije drastično od generacije prije 10 godina, da ne govorimo o mojoj generaciji. Ja ih pokušavam naučiti da budu radoznali. To je početak priče. A onda da, kad je istorija, historiografija u pitanju, da razmišljaju. Koliko tome uspijevam, pitajte njih. Biće prilike, nadam se i zato, ali ne sumnjam da ste uspješni u tom segmentu vašeg posla. Gospodo, hvala vam mnogo što smo govorili o ovoj vrlo važnoj temi.